Prema informacijama dobijenim iz Zavoda za javno zdravlje, utorak u Valjevu je u posljednje 24 sata potvrđeno novih 17 slučajeva zaraze virusom korona, 4 novozaraženih je u Ubu, 2 u Lajkovcu, a po jedno lice u Ljigu i Mionici. U istom vremenskom periodu preminula je još jedna osoba iz Valjeva, pa je sada broj žrtava od početka epidemije porastao na 281. U Kolubarskom okrugu izlečeno je 6766 lica, dok je broj zaraženih 13112. Na hospitalizaciju u Valjevskoj bolnici nalazi se 84 COVID pozitivna pacijenta. Od 10. do 15. februara na vakcinalnom mestu u hotelu Grand kineskom vakcinom Sinopharm revakcinisano je 3175 ljudi. U novom krugu vakcinacije imunizovano je 1100 građana 747 kineskim Sinopharmom i 353 ruskim Sputnikom V. Od početka vakcinacije prvu dozu Sinopharma primilo je 8175 građana, a prvu dozu Sputnika V 585 ljudi, od čega 175 zdravstvenih radnika. Cepivom Pfizer-BioNTech imunizovano je 318 ljudi, 288 zdravstvenih radnika i 30 štićenika domova za stare. Od tog broja revakcinisano je 160 osoba. Revakcinacija i vakcinacija se realizuju po spiskovima dobijenim iz Beograda, građani su o terminima obavešteni preko SMS poruka i e-maila.